Zbog niskih temperatura na teritoriji cele Srbije na snazi crveni meteo alarm. Vanredna situacija u 11 opština, najkritičnija na jugu Srbije. Republika Srpska obeležava 9. januar, dan Republike, koji je ujedno i obeležavanje 25 godina postojanja Srpske. Đaci u sredu kreću u školu. Zbog niskih temperatura na teritoriji cele Srbije na snazi je crveni meteo alarm. Vanredna situacija proglašena je u 11 opština, najkritičnija na jugu Srbije. Jedan muškarac star 56 godina preminuo je u Vranju od smrzavanja, a tokom noći evakuisano je 120 ljudi. Na području Blaca smetovi do 3 metra. Saobraćaj se obavlja otežano, a kamionima sa prikolicom je zabranjen prilaz Kopaoniku i Goču. Velika Morava je zaleđena, a zbog leda obustavljena je plovidba na Dunavu i Savi. Zbog otežanog saobraćaja vozačima se savjetuje oprezna vožnja i obavezna zimska oprema. U Banja Luci se obeležava Dan Republike Srpske, koji je ujedno i obeležavanje 25 godina postojanja Srpske. Ispred Trga Krajine održan je svečani defile koji je počeo s taktove Marš na Drinu, a bili su postrojeni pripadnici 3. pešadijskog puka. Republika Srpska stvorena je kao odgovor na zov srpskog naroda da se na ovim prostorima ostvari sloboda, poručuje Milorad Dodik. Predsjednik Republike Srpske istakao je da smo danas svi objedinjeni u želju za mirom i slobodom. Republika Srpska ima nameru da živi i slavi svoj dan. Želimo da živimo zajedno sa drugima i delimo mir i slobodu. Nikada nećemo odustati od Republike Srpske, rekao je Dodik. Proslavi prisustvuje veliki broj zvanica, među kojima i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i nekoliko srpskih ministara. Premijer Aleksandar Vučić čestitao je predsjedniku vlade i narodu Republike Srpske Dan Republike. On je u pismu upućenom Miloradu Dodiku istakao da se nada da će Srpsku ponosno i ljubomorno čuvati i štititi, baš kao mir i stabilnost u celoj Bosni i Hercegovini. U Srbiji ćete uvek i zauvek imati iskrenu podršku naroda i njene vlade. Pred nama je mnogo posla, od izgradnje mostova do modernih puteva i železnica, ali još važnije ubrzanog unapređenja naših kulturnih i duhovnih veza. Želim vam uspeh u radu, a Republici Srpskoj postojanost i dugovečnost ističe se u pismu. Ministarstvo prosvete odlučilo je da se nastava u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji nastavi od srede 11. januara, dok će lokalne samouprave u kojima je proglašena vanredna situacija zbog nevremena same doneti odluku. Pomoćnica ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje Vesna Nedeljković rekla je novinarima da se broj obolelih od gripe u Beogradu smanjuje, odnosno u najmanju ruku stagnira. Prvobitno je bilo planirano da škole krenu sa radom u ponedeljak 9. januara, ali je raspust produžen za još 2 dana zbog epidemije gripa. Posle 12 godina vlada Srbije ukinuće uredbu o pomoćnoj policiji. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je za RTS da su oni koji su uredbu donosili i usvajali stvorili napetu klimu u cilju političke nestabilnosti. Ističe da Ministarstvo unutrašnjih poslova do sada nije angažovalo ni jednog pomoćnog policajca. Danas u MUP-u radi 4.000 ljudi ili manje. Mi hoćemo da uštedimo novac, da smo hteli partijsku policiju, ne bi bilo 4.000 ljudi manje, navodi Stefanović. U Evropi je u nevremenu stradalo najmanje 33 osobe zbog snežnih padavina i niskih temperatura. U Turskoj je otkazano stotine letova, a snežne oluje zahvatile su i Kaliforniju, prenos agencije. U Poljskoj je zbog ledenog vremena umrlo još 10 osoba od juče, a nedelja je bila najsmrtonosniji dan u toj zemlji ove zime. U snežnoj oluji koja je zahvatila SAD od Mississippija do Maina stradale su 4 osobe. Kako javlja AP, iz severne Nevade je zbog snažne zimske oluje evakuisano stotine ljudi, a zbog poplava koje oluja prouzrokovala, blokirani su putevi u severnoj Kaliforniji. Republički hidrometeorološki zavod i dalje upozorava na ekstremno niske temperature koje će u jutarnjim satima ići do minus 16, a u planinskim predelima do minus 22 stepena. Najviša dnevna iznosit će minus 5. Ledeni dani potrajaće do srede kada nas očekuje porast temperature i sreda će biti hladna sa slabim snegom, ali se posle podne očekuje razvedravanje. Više informacije o ovim i ostalim vestima potražite na našem sajtu bktvnews.com.